Što se tiče radova na putnoj infrastrukturi u ovom selu, prošle godine ugovoreno, evo ove godine prevršavamo na početku građevinske sezone ulicu u dužini od oko 350 metara. Radovi su krenuli, kažem, prošle godine, rađeni su zemljeni radovi, tampon, delimično je postavljen ivičnjak i od pre neki dan su radovi nastavljeni. Dorađivan je tamponski sloj i evo danas prisustujemo asfaltiranju. Ugrađuje se asfaltna masa BNK 16 u debljinu 6 cm, negde oko 1300 kvadrata će biti pod asfaltom, a vrednost ove investicije je negde oko 3,4 miliona dinara. Kao što sam rekao, ugovoreno je prošle godine iz pojačanog održavanja, iz gradskog budžeta je finansirano i izvođač je firma Kubik Trans iz Pirota.